Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 30. septembar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je odbojkaše Srbije koji su osvojili zlato na evropskom prvenstvu. Vučić je primio srpsku delegaciju koja je tokom dana doletela iz Pariza. Srbija je došla do titule u prestonici Francuske pobedom nad Slovenijom sa 19-25, 25-16, 25-18, 25-20. Predsednik Aleksandar Vučić se zahvalio odbojkaškoj reprezentaciji Srbije na osvojenoj tituli na evropskom prvenstvu uz poruku da cela Evropa zna da smo odbojkaška sila broj 1 i zamolio ih da zajedno sa ženskom reprezentacijom donesu medalju sa olimpijskih igara jer je to važno za prestiž zemlje. Lepe septembarske dane lokalna samouprava u Staropazovačkoj opštini koristi za uređenje i rekonstrukciju putne infrastrukture. U Staroj Pazovi se sanira asfalt usporednim ulicama u delu prema Pravoslavnoj crkvi i izlasku iz mesta u pravcu Podunavlja. U pitanju su ulice Branka Radičevića, Jana Sikore i paralelne koje spajaju Branka Radičevića i Vuka Karadžića. Vrednost ove investicije je oko 52 miliona dinara, a izvođač radova je Srem Put Ruma koji je angažovan i u Novoj Pazovi, gde je akcenat stavljen na ulice koje su u lošem stanju. Izgradnju kanalizacije i zamenu vodovodne mreže radi firma iz Novog Sada, a vrednost pomenute investicije trenutno u Novoj Pazovi iznosi oko 80 miliona dinara. Kako je prilikom obilaska terena rekao predsednik opštine Đorđe Radinović, u narednom periodu kanalizacija će se raditi uporedo i u Novoj i Staroj Pazovi, ali i u Starim i Novim Banovcima. Nakon nepunih mjesec dana od kada je prijavljen nestanak, pronađeno je beživotno telo Nikole Radičevića iz Golubinaca. Telo je pronađeno u Golubinačkom ataru gdje je Nikola i posljednji put viđen 4. septembra. Nikola Radičević rođen je 1954. godine i bio je jedan od najčuvenijih golmana fudbalskog kluba Jadran iz Golubinaca i fudbalskog kluba Jedinstvo iz Stare Pazove. U Jedinstvo je došao 1977. godine i u ovom klubu je odigrao 13 sezona, tačnije 578 utakmica i 3 sezone je branio za fudbalski klub Lifam. Istraga će pokazati tačan uzrok smrti, a naknadno će biti saopšteno vreme i mesto sahrane. Posle dve nedelje borbe za život u Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine u Novom Sadu, izgubila je bitku za život 10-godišnja devojčica DČ iz Indije. Ona je bila zadobila teške telesne povrede u saobraćajnoj nesreći, dok je njen deda Vojin Ćirić, koji je tada bio sa njom u vozilu, nastradao na licu mesta. Treća izložba rukotvorina i starinskih kolača pod nazivom Dani Ruzmarina održana je juče na trgu dr. Zoran Đinđić u Staroj Pazovi u organizaciji Udruženja građana Ruzmarin iz Golubinaca, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Na manifestaciji je izlagalo 17 udruženja žena iz Srbije i Republike Srpske, među kojima i 5 sa teritorije opštine Stara Pazova. Proglašeni su najbolji u kategorijama najukusniji slani i slatki kolač, najuređeniji etnoštant i sl. Ovo udruženje osnovano je pre 4 godine sa ciljem da čuva od zaborava tradiciju u ruzmarinskom delu Srema, pa otud i naziv udruženja i manifestacije. Juče je u Surduku održana tradicionalna 26. po redu Fijakerijada u organizaciji Konjičkog kluba Konverzano. Na stadionu se okupilo više stotina ljubitelja konja i konjičkog sporta, a u takmičarskom delu nastupili su dvoprezi i četvoroprezi sa svih strana Vojvodine i Srbije. U kulturno-umetničkom programu nastupilo je kulturno-umetničko društvo Branko Marković iz ovog mesta. Fijakerijadu je otvorio predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, koji je istakao da je lokalna samouprava od pre dve godine ovaj događaj uvrstila među manifestacije od posebnog značaja u opštini Stara Pazova. Posetioci su mogli da uživaju i u revijama dvoprega i petoprega. Srpski dubl Duša Dalajović i Nikola Ćačić osvojio je titulu na ATP turniru serije 250 u kineskom Chengdu, pošto su u finalu savladali Jonathana Erliha i Fabrisa Martina sa 7-6, 3-6, 10-3. Prvi set nije bio preterano zanimljiv, pošto su i jedan i drugi par bez većih problema osvajali svoje servis gemove, pa se otišlo u taj break koji je posle drame i neizvesnosti pripao srpskoj kombinaciji rezultatom 11-9. Drugi set su
Ćačić i Lajović dobro započeli, oduzeli servis protivnicima, međutim Erlih i Martin su furiozno odgovorili sa čak 4 uzastopna gema, te je odlučujući set bio neizbežan. U setu koji se igrao po sistemu super tie-breaka, naši teniseri su bili maestralni. Ostvarili su ogromno vođstvo od 7-0, te lako priveli meč kraju. Lajović i Ćačić, inače dugogodišnji prijatelji, osvojili su drugu, odnosno prvu titulu u svojim karijerama u dubl konkurenciji, a za titulu u Chengdu pripašće im nešto manje od 60.000 evra. Za vikend su odigrane fudbalske utakmice u ligama u kojima su nastupili lokalni klubovi. U 7. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac je u subotu u Somboru igrao nerešeno 0-0 sa ekipom Ratničkog, dok je Dunav u Pančevu izgubio od ekipe Železničara sa 3-0. A u okviru Vojvođanske lige grupe Jug u subotu Radnički iz Nove Pazove je u Beočinu savladao Cement sa 1-2, a Jedinstvo iz Stare Pazove u Novom Sadu izgubilo od Mladosti sa 3-0. U nedelju u Vojki u opštinskom derbiju Sremac je pobedio Jadran iz Golubinaca sa 2-1, dok je u Belegišu Podunavac izgubio od Sloge iz Temerina rezultatom 1-2. Prvi oktobarski dan biće sunčan i topao, vetar slab i umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 10 do 16 stepeni, a najviša od 26 do 30 stepeni. Vi ste pratili vesti, hvala na pažnji i doviđenja.